Možda možete tu kondiciju postići plesom. Postoji novi način plesne rekreacije koji je zahvatio Hrvatsku. Naša stručnjakinja za kretanje, Vesna Mimica, kaže da ga mogu prakticirati i profesionalci, ali i rekreativci, da je sve što je potrebno prepustiti se. Pogledajmo što je zabilježila. Mislim da je riječ o voltige danceu. Ili voltige dans. Ili... Poletjeti zrakom opuštena tijela. Ima li što ljepše? No da biste to učinili na siguran način, morate naučiti tehniku voltige dansa. Prvi put u Hrvatskoj tečaj održala Nikolina Komljenović u suradnji s udrugom Cirkorama. Tečaju su se pridružili oni koji su se već bavili cirkuskim vještinama, ali svi su voltige isprobali prvi put. Za Sanju Prnjak, suradnicu u kulturi, osjećaj je oslobađajući i opuštajući. Zahtijeva određenu pripremu i naravno izvježbati određene figure. Uvijek postoji naravno isto prostor za pogrešku ako se ne pazi, ali zapravo nije prezahtjevno. Zaista se može, ima nas tu raznih, nismo svi koji se baš aktivno i stalno bavimo takvim stvarima. Voltige dans je nova disciplina u Hrvatskoj i dok smo vertikal dans upoznali preko iznimnog rada Marije Šekić, voltige nam donosi još jedna sjajna umjetnica. Nikolina Komljenović, plesačica, koreografkinja i cirkuska umjetnica. Vertikal dans, objašnjava nam Nikolina, izvodi se uz vertikalnu površinu i plesač je pričvršćen u osigurano uporište te se kreće preko vertikalne površine. Ovdje u stvari uže slobodno pada u prostor i plesač u stvari po horizontalnoj površini trči, kreće se i odbija se od poda i radi figure u zraku. Tehniku je Nikolina naučila od francuskog umjetnika Erika Lekoma, surađujući na međunarodnom projektu. Sada to znanje prenosi drugim umjetnicima. No tehnika voltiža primjerena je i za rekreativce. Izvrsna je za trbušne mišiće i leđa te rameni pojas. Dobro utječe na vratnu kralježnicu, ali nije toliko zahtjevna kao druge zračne akrobatske tehnike poput svile, ringa ili trapeza. U stvari je razlika u tom da je jako puno se primjećuje fizika, recimo, u tom radu, jer se mora osjetiti jako minuciozno preljevanje težine u tijelu, jer ako se i malo pomakne u jednom smjeru, onda u stvari ta cijela inercija kružnice se poremeti i onda se izgubi pokret. Istančan osjet za pokret veoma je važan, ali ova je rekreacija silno zabavna i sve popularnija. Jedna od učenica na radionici je Ivana Vukušić iz splitske udruge Kam Hram. Udruga podučava djecu i mlade. Za Ivanu je sve ovo inspirativno i zabavno. Nije toliko fizički naporno, s obzirom da smo na neke druge stvari navikli da su fizički napornije, ali je teško s te strane što je bitna tehnika i balans i to treba naučiti. Akrobacijske se vještine u tradicionalnom cirkusu počinju učiti u 6. godini. Ovi su ljudi to počeli mnogo godina kasnije. Teško je, ali ako to želite raditi, uspjećete. Voltige dansom se mogu baviti svi, nema dobne granice, no paziti moraju oni koji imaju problema s kukovima ili vratnom kralježnicom te visokim tlakom. Opasnosti gotovo da nema jer ste samo metar od poda kad izvodite elemente, osim kod izvođenja figura na opačke. Za ovu rekreaciju je potreban prostor i znanje, pa nemojte to isprobavati sami bez nadzora instruktora. A sada mala zanimljivost. Na tečaju su samo žene. Pa gdje je navodno jači spol? Pa ja ne znam. Na našim internetskim stranicama Nikolina vam daruje kratki trening s pripremom jer je ona kao i završno istezanje veoma važna. Dakle, pogledajte i tek se onda priključite tečajevima ili radionicama.